Nebojša Medojević izjavio je da osnovna sumnja da je potpredsjednik vlade Crne Gore Dritana Bazović lično prosledio narkokartelu informacije oko zapljene 1,5 tona kokaina. On je na taj način spasio hapšenje najmanje 50 članova narkokartela kojim je bila namijenjena roba. A Bazović je, navodi Medojević, imao informacije od međunarodnih partnera za akciju zapljene 1500 kg kokaina u pošiljci banana. Neko je tu informaciju prosledio narkokartelu iz Crne Gore i tako spasio hapšenje najmanje 50 vođa i članova narkokartela čija je roba bila. Osnovano sumnjom da je Dritan lično dostavio narkokartelu tu informaciju i da mu kartel za tu veoma vrednu informaciju nije ostao dužan. Dritan je i lično progura odluke vlade kojima se postiče i intenzivira šverc cigareta preko Luke Bar. I za takve odluke šverceri cigarete mu nisu ostali dužni, napisao je Medojević na svom Facebook profilu i dodao. Izgleda da je Dritanu i njegovim nalagodavcima izvijesti novac od droge i cigareta važniji od Evropske unije i NATO. Ključna logistička ekipa za koaliciju URE i DPS-a je okupljena oko Atlantskog saveza u Crnoj Gori koga vodi saradnik AMB-a Savo Kentera, Milica Pejanović-Đurišić, Ranko Krivokapić i Željko Ivanović.